smo malo prokomentirati određene stvari koje se provlače u javnosti, a tiču se situacija nakon lokalnih izbora. U svemu, posebice u politici, uvijek imate dvije strane i uvijek se pokušava jedna te ista stvar prikazati barem na dva načina. Ja bih čak rekao da to je politika. Politika je, s jedne strane, definitivno ideologija, s druge koje strane, politika je umijeće mogućega, ali isto tako kad je u pitanju politika, posebice lokalna politika, onda mnogi govore da su to, znači, isključivo i jedino komunalne teme. U Domorinskom pokretu smatramo da je odgovornost u politici važna, odgovornost prema biračima prije svega, odgovornost prema toj ideologiji koju zastupamo, ali se nas uvažava na činjenicu da postoje više razina tih izbora, da su lokalni izbori vrlo specifični. Mi pokušavamo, kao mlada stranka, koja je ostvarila značajan rezultat, složite se da 400 vijećničkih mandata u Hrvatskoj nakon samo 15 mjeseci postojanja i nije tako loš rezultat, neki bi čak rekli da je treći po veličini. Dakle, pokušavamo u tom dijelu ustrojiti funkcioniranje na način da naši ljudi na terenu imaju diskreciono pravo procjenjivati kako će i s kim surađivati, kako će i s kim koalirati, držeći se pak i ovih stvari o kojima smo govorili, to je da budu odgovorni, da s jedne strane naravno uvažavaju i komunalne probleme, ali isto tako da poštuju ideologiju koju Domovinski pokret pripada. Zašto ovako dugačak, ja bih rekao oprezan uvod? Zbog toga što mi ne bi željeli dodavati ulje na vatru, ni u tom slučaju, pa ni u slučaju konkretno najaktualnije Splitsko-dalmatinske županije, kada su u pitanju pregovori za konstituiranje županijske skupštine. Domovinski pokret je tamo izašao kao stranka koja je osvojila 3 mandata na lokalnim izborima za županijsku skupštinu i ta 3 vijećnika se od samog početka, ja bih rekao, ponašaju suprotno ovome što sam ja rekao. Mi smo njima pustili diskreciono pravo da pregovaraju na način kako misle da je dobro za Splitsko-dalmatinsku županiju, na način da respektiraju volju birača i isto tako da uvažavaju našu ideologiju. Zbog toga je Domorinski pokret sa svoja 3 vijećnika vrlo precizno i vrlo jasno rekao da ne želi ulaziti u koaliciju u kojoj će na bilo koji način podržavati gospodina Željka Keruma iz bezbroj razloga koji su i vama poznati i isto tako da ne želi biti dio bilo kakve političke suradnje u kojoj je gospodin Ranko Ostojić. Dakle, mi nemamo protiv nikoga, apsolutno tamo ništa, poštivamo volju birača, ali dopustite da imamo svoje diskreciono pravo da neke ljude, a to ja bih rekao i odlika Domovinskog pokreta od samog začetka, prokažemo kao ljude s kojima jednostavno ne želimo surađivati i to je naše pravo. Nama je žao što kolege posebice iz Mosta vrlo ružno komuniciraju to i jednu svoju želju, jedan svoj obračun koji se provlači već godinama u hrvatskoj politici, žele na neki način natovariti na leđa vijećnika Domovinskog pokreta u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Osobno, nemamo također ništa protiv gospodina Kukavice i smatramo da bi bilo jako dobro i bili bi ponosni i sretni da takav čovjek bude na čelu županijske skupštine. O tome ću nekako